Poznati ruski ratni reporter Aleksandar Slatkov je, pozivajući se na svoj izvor sa terena, izvestio o dešavanjima u Belgorodskoj oblasti. Izvor Slatkova javlja da nakon upada ukrajinskih diverzanata među dobrovoljačkim odredima teritorijalne odbrane Belgorodske oblasti ima mrtvih i ranjenih. Prema navodima izvora, 50-godišnjeg lokalnog stanovnika ukrajinski vojnik je upucao nakon što mu je pronađena uniforma, njegova supruga je povređena. Također se izveštava o potpunoj nedoslednosti između različitih bezbednostnih resora u regionu i neizdavanja naoružanja odredima teritorijalne odbrane.